U Donjoj Lokošnici, takozvanom Crvenom selu, proizvodnja čuvene paprike nizače tradicija i ponos meštana. Danas u ovom mestu održana tradicionalna manifestacija posvećena ovoj poljoprivrednoj kulturi, 18. po redu. Proizvodnja i prerada mesa, mleka i biljnih proizvoda u objektima malih kapaciteta, tema besplatne informativne radionice koja je održana u prostorijama Leskovačke privredne komore. Pripadnici saobraćajne policije tokom prve nedelje sprovođenja akcije škola sankcionisali čak 5363 prekršaja u zonama vaspitno-obrazovnih ustanova na nivou Srbije. Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Panorama televizije Leskovac i ja sam Jovana Stiljković. U ataru sela Donja Lokošnica proizvodnja čuvene paprike nizače je tradicija i ponos meštana, a gotovo da nema domaćinstava koje u jesen ne okiti fasadu ovim proizvodom. Uzgajanjem ove kulture bavi se preko 200 domaćinstava u ovom mestu gdje je danas održana tradicionalna manifestacija Dani paprike 18. po redu. Kao i svake godine, priređena je izložba različitih sorti ovog povrća, a održano je i takmičenje u brzom nizanju. Jasmina Banković iz Donje Lokošnice ovogodišnja je pobednica takmičenja u brzom nizanju paprike. Kako ističe, ovom granom poljoprivrede bavi se dugi niz godina, a aktivni je učesnik i u ovom nadmetanju. Ja nižem od kako znam za sebe. Znači, mnogo godina. A nije naporno uopšte, bar meni. Mogu oko 34 venca velika da nanižem. I koliko ima papriku u jednom? Pa oko 200. To je sigurno 100%. Svi učesnici u ovom takmičenju dobili su poklone u vidu opreme za proizvodnju koje je uručila Lidija Dimitrijević, zamjenica gradonačelnika Leskovca. Donja Lokošnica ili takozvano Crveno selo nadaleko je čuveno po kozijem rogu autohtonoj sorti, istakla je Dimitrijević, podsjetivši i na izdvajanje iz budžeta za oblast poljoprivrede. Ovde se proizvede između 30 i 35 tona paprike po hektaru, nakon čije prerade se na godišnjem nivou dobije od 400 do 600 tona aleve paprike. Grad Leskovac posmatra poljoprivredu kao jednu od najvažnijih razvojnih šansi, pa je za ovu oblast u tekućoj godini iz budžeta grada Leskovca opredeljena suma od 181,4 miliona dinara za podršku poljoprivredi. Od toga 101 milion dinara usmeren je ka poljoprivrednim proizvođačima za poljoprivredne subvencije. U bogatom kulturno-umetničkom programu učestvovale su učenice osnovne škole Vuk Karadžić u ovom mestu, Maša Stojanović i Iva Pešić, koje su recitovale stihove pesama Vetar i Rastanak. A pre manifestacije Dani paprike, zamjenica gradonačelnika Leskovca Lidija Dimitrijević obišla je sa svojim saradnicima poljoprivredno gazdinstvo porodice Kostić u Donjoj Lokošnici. Na 70% obradive površine osmočlana porodica Kostić bavi se uzgajanjem paprike koju prodaju na kvantaškoj pijaci. Iako je zbog vremenskih neprilika smanjen rod ovog povrća, Kostići ističu da su zadovoljni ovogodišnjim rodom. Oni velika sredstva izdvajaju za modernizaciju svog poslovanja, a u tome im kroz razne subvencije pomaže grad Leskovac. Proizvodimo u domaću industrijsku papriku na 1 hektar, ajvarušu proizvodimo na 50 ari. Što se tiče subvencija koristimo svake godine i zadovoljni smo što se tiče toga. Nabavka obrade sistema kap-o-kap, najlona i tako dalje. U ime lokalne samouprave obratio se Oliver Antansijević, zamjenik predsjednika Skupštine, koji je istakao da će grad Leskovac nastaviti da pruža podršku svim poljoprivrednicima. U svom gazdinstvu Kostići posjeduju, kao što vidite, svu potrebnu opremu. Tu je i sušara, suše, znači povrće, nakon čega ono odlazi i plasira se za prodaju kao sušena paprika na vezama, a nakon dalje prerade i kao mlevena i gruvana aleva paprika. Grad Leskovac nastoji da istraje na zadatku da bude servis i dobar partner poljoprivrednim proizvođačima i nastavit će da i u narednom periodu pruža punu podršku kako u tehničkom delu, kroz razmenu znanja, tako i u delu finansiranja iz budžeta. Inače, u Donjoj Lokošnici paprika se gaji na površini od oko 200 hektara.
Kao što je i najavljeno prošle nedelje, u objektu škole u Donjoj Lokošnici i izdvojenom odeljenju Pečenjevačke osnovne škole Vuk Karadžić završeni su radovi na krečenju prostorija. U toku su i poslovi na uređenju podova koji će, kako se očekuje, biti završeni tokom ove sedmice, ističu nadležni, uz napomenu da se nastava i pored ovih radova odvija nesmetano. Tokom prošle nedelje u školi u Donjoj Lokošnici okrečene su dve učionice i hodnik, a trenutno se uređuju patusi podovi u ovom objektu. Nastava se odvija nesmetano u dve smene. Sve ono što je obećano u prošloj nedelji od strane direktora ispunjeno je, lokalna samouprava je učestvovala u tome. Evo vidite sami, prostorije su osvežene. Jeste da nemamo baš dovoljno radova jer su poskidani, ali to ćemo u toku narednog perioda nadoknaditi. Radi se tamo pod sređenje, nadamo se da će u ovoj učionici što pre biti. Radimo je kolega u dve smene, ja sam bila prepodne, on je evo nastavio sada. Učestvujemo i u ovoj manifestaciji lokalno, evo deca su recitovala, tako da uvek dajemo svoj doprinos svakoj organizaciji. Ja se zahvaljujem pre svega lokalnoj samoupravi na uložena sredstva, negde oko 150.000 je uloženo u sređivanju ovih prostorija. Tako da u ime nastavnika, u ime učiteljice i učitelja, u ime ove dece, zahvaljujem se lokalnoj samoupravi još jednom. Inače, školu u Donjoj Lokošnici, koja ima i predškolsku grupu, pohađa 30-ak mališana. Proizvodnja i prerada mesa, mleka i biljnih proizvoda u objektima malog kapaciteta tema je besplatne informativne radionice koja je održana u prostorijama Regionalne privredne komore za Jablanički Pčinski upravni okrug. Radionica je održana u još 6 privrednih komora u Srbiji u cilju promocije održivih praksi i razmene iskustava među učesnicima. Radionica je namenjena proizvođačima i prerađivačima koji rade na industrijski, ali i tradicionalan način i plasiraju svoju robu uglavnom na lokalnom nivou. Od eminentnog stručnjaka Nenada Budimovića, doktora veterinarske medicine i autora preko 20 stručnih radova, privrednici i nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava su imali priliku da saznaju više o najboljim praksama i inovacijama u oblasti proizvodnje mesa, mleka i biljnih proizvoda, kao i higijeni i sigurnosti hrane. To je poenta da jednostavno pomognemo tim malim proizvođačima da otpoštuju svu zakonsku regulativu, da otpoštuju procedure proizvodnje zdravstvene bezbednosti hrane i zdravstveno bezbednog proizvoda i da budu u mogućnosti da vode dokumentaciju koja je takođe obavezna. Mogu da kažem sa zadovoljstvom da je poslednjih 10 godina ova proizvodnja malih količina ovih proizvoda uznapredovala u svakom pogledu, u tehnološkom, u načinu deklarisanja, u edukaciju proizvođača i tu se vide rezultati tih radionica koje smo mi, kažem, kroz komoru i ranije radili. Male kompanije nemaju dovoljan broj ljudi koji bi se bavio posebno, recimo, bezbednošću proizvoda i to je veoma zahtevno za njih. Tako da radionice ovog tipa jesu dobra i korisna aktivnost Privredne komore Srbije, naglasio je Budimović. Po njegovom mišljenju, one bi trebalo da budu podeljene na proizvođače mesa i životinjskih, odnosno biljnih proizvoda. Tim radionicama može da se konkretizuju ono što zanima te proizvođače, da im izađemo u susret, da im objasnimo kako se radi, šta se radi, koga mogu da konsultuju i od koga mogu da očekuju pomoć. S druge strane, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kao nadležni organ za kontrolu sigurno ima olakšan put kod tih proizvođača u sistemu kontrole, jer složit ćemo se svi da proizvodnja 100 litara nekog jogurta i 100 tona odgovornost je potpuno ista čim prođe u maloprodajne objekte. Inače, radionice su deo projekta koji se realizuje u saradnji sa FAO, Privredne komore Srbije i Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Pri
Pripadnici saobraćajne policije tokom prve nedelje sprovođenja akcije škola sankcionisali su čak 5363 prekršaja u zonama vaspitno-obrazovnih ustanova na nivou Srbije, saopštio je MUP. Najviše učesnika u saobraćaju sankcionisano je zbog prekoračenja brzine, ukupno 2256, dok je zbog nepropisnog korišćenja mobilnog telefona sankcionisano 338, zbog nepropisnog parkiranja u zonama škola 342, a zbog prolaska na crveno svetlo semafora 86 vozača. Napominjemo da su pripadnici saobraćajne policije tokom sprovođenja akcije isključili iz saobraćaja čak 68 vozača koji su u zonama škola upravljali vozilom pod dejstvom alkohola, od čega je 7 zadržano na trešnjenju zbog upravljanja vozilom sa više od 1,20 promila alkohola u organizmu. Tokom prve nedelje sprovođenja akcije u zonama škola nije se dogodila ni jedna saobraćajna nezgoda sa povređenom decom. Pripadnici saobraćajne policije nastavit će sa merama pojačane kontrole u zonama škola i u narednom periodu kako bi se očuvala bezbednost dece, ističe se u saopštenju. Nadležni u Narodnom muzeju u Leskovcu su izdali saopštenje za javnost kao odgovor na navode iznesene na jučerašnjem skupštinskom zasedanju opštine Lebane, na kojoj je traženo da se napravi zajednički dogovor o naplati karata za posetioce koji obilaze novoizgrađeni vizitorski centar i lokalitet Caričin grad. Saopštenje vam prenosimo u nastavku. Narodni muzej u Leskovcu nije Leskovački muzej, već regionalni, kompleksnog tipa koji štiti pokretno i nepokretno kulturno-istorijsko nasljeđe 5 opština i jednog grada na teritoriji Jablaničkog okruga. Sedište muzeja je u Leskovcu. U toku poslednje 3 godine, počev od 2022. ostvarena je odlična saradnja sa opštinom Lebane, odnosno njegovim ustanovama kulture koja pre 2022. godine i nije postojala. Narodnoj biblioteci Branko Radičević date su sve knjige iz novije izdavačke delatnosti muzeja i bit će im prosleđeno svako novo izdanje. U Domu kulture Radan muzej je organizovao 2 izložbe, Papir govori 17. maja 2022. i O delo ne čini čoveka, ali govori u njemu 19. maja 2023. Također, 23. februara 2023. održana je i promocija monografije Arheološka nalažišta na teritoriji opštine Lebane. Za potrebe održavanja izložbi u Domu kulture Radan muzej je više puta pozimljivao svoj inventar bez ikakve nadoknade, dovozili, nameštali, skidali, odvozili bez refundacije goriva. Prilikom uređenja centra za posetioce Caričin grad, muzej je maksimalno pomogao što savetima, odlivcima originalnih predmeta, fotografijama, tekstovima i svim onim što je mogao da stavi na raspolaganje. U svom obraćanju na otvaranju centra za posetioce, predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić, koja je od početka bila uključena u ovaj projekat, izjavila je sledeće: "Ja dugujem takođe veliku zahvalnost Narodnom muzeju Leskovac, koji je fenomenalan, i pozivam sve građane Srbije da dođu i posete muzej. Neverovatan tim, neverovatne stvari koje ti ljudi imaju da pokažu svima nama i institucijama, čitavoj Evropi, čitavom svetu. Zato što su nam pomogli mnogo na kraju krajeva da napravimo ovu postavku, da oblikujemo sve ovo i da ne samo vratimo život, već unesemo život u Lebane." Neposredno pre otvaranja centra, na inicijativu direktora muzeja, lokalitet i centar je posetila i direktorka Tola Dijana Rančelović u pratnji direktora muzeja. Na sastanku sa direktorom turističke organizacije Lebane Markom Denićem izražena je želja za boljom saradnjom i promocijom Caričinog grada. Dogovor je bio da se zbog obaveza oko otvaranja centra za posetioce sastanemo ponovo nakon njegovog otvaranja. Do danas nijedan zahtev turističke organizacije Lebane nije stigao na adresu muzeja sa željom za novim sastankom. Narodni muzej Leskovac je imao želju i dalje je ima za boljom saradnjom i promocijom lokaliteta, za jačanje zajedničkih kapaciteta, ali osnovni posao muzeja nije turizam i u toj oblasti turističke organizacije moraju da vode glavnu reč. Također, do današnjeg dana nijedan poziv, zahtev, zvanični ili nezvanični, nije stigao na adresu muzeja ni povodom bolje promocije lokaliteta, ni povodom cene karata ili bilo kog problema na lokalitetu. Narodni muzej Leskovac u svom budžetu godišnje izdvaja između 1,2 i 1,5 miliona dinara za platu upošljenika na samom lokalitetu, kao i opremu i gorivo za održavanje lokaliteta. Taj novac za održavanje lokaliteta i platu upošljenika se delom pokriva od prodatih karata. Iako smo više puta od opštine Lebane tražili da u svom budžetu predvidi neku simboličnu sumu za uređenje lokaliteta kako bi imali i neku zvaničnu povezanost, do danas opština Lebane nije delegirala ni jedan dinar.
Ograda i video nadzor nad lokalitetom uređeni su po projektu Narodnog muzeja Leskovac, a plaćeni od kompanije Srbija šume. Muzej je dva puta, decembra prošle godine i septembra tekuće, tražio od resornog ministarstva odobrenje da se zaposli vodič na Caričinom gradu, prošle godine smo odbijeni, ove čekamo odgovor. U svakom slučaju, zbog odlaska upošljenika u penziju, muzej će sledeće godine biti u mogućnosti da po prvi put ima stalnog vodiča sa aktivnim znanjem stranog jezika na samom lokalitetu. Takođe, muzej je jedina lokalna institucija koja u svojim redovima, pored kvalifikovanih kustosa, ima i turističkog vodiča sa licencom Ministarstva turizma. Iz gore navedenog vidi se da Narodni muzej Leskovac nema problema sa komunikacijom i saradnjom sa opštinom Lebane, institucijama turizma i kulture u opštini, kao niti sa bilo kojim pojedincem iz institucija ili opštinske uprave. Pošto opština Lebane nije tražila sastanak ni zvaničnim ni nezvaničnim kanalima komunikacije, već putem medija, Narodni muzej Leskovac im putem medija odgovara da je u interesu samog lokaliteta građana opštine Lebane, kao i svih građana Republike Srbije, spreman da se odazove pozivu na sastanak povodom problema koji su uočeni na lokalitetu. U nastavku Panorame saznaćete koji praznik sutra obeležavaju Srpska pravoslavna crkva i vernici, kada počinje nova sezona Super rukometne lige Srbije i kako nas vreme očekuje narednih dana. Iz budžeta grada Leskovca danas je isplaćena suma u ukupnom iznosu od 6.282.290 dinara po više osnova, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika Leskovca, pri čemu je istaknuta stabilnost finansija lokalne samouprave, koja redovnom isplatom svih pristiglih obaveza pokazuje odgovornost. Kao investitor izvođenja radova, grad Leskovac je obavezi da za iste izvrši isplatu PDV-a i danas je suma od 5.917.302 dinara opredeljena za te namene za obaveze pristigle avgusta tekuće godine. Zaposlenima u Narodnom muzeju Leskovac za službena putovanja isplaćena je suma od skoro 125.000 dinara. Za prenatalne testove grad Leskovac je danas za 12 potpisanih ugovora isplatio 240.000 dinara, dok je od početka sprovođenja ove važne mere podržano ukupno 29 naših sugrađanki sa 580.000 dinara. U saopštenju se ujedno podsjeća da grad Leskovac od ove godine sufinansira i obavljanje prenatalnih testova za sve trudnice koje ispunjavaju kriterijume, rukovodeći se činjenicom da su porodica, deca i mladi naraštaji stubovi na koje društvo oslanja svoju budućnost. U okviru mera podrške porodicama sa decom, grad isplaćuje jednokratnu pomoć porodiljama, od ove godine duplo povećeno na 20.000 dinara za zaposlene i 40.000 dinara za nezaposlene porodilje. Zatim novčana sredstva za prvih 100 rođenih beba u godini od po 30.000 dinara, dodeljuje autosedišta porodiljama, sufinansira nabavku udžbenika za sve učenike svih razreda osnovnih škola i obezbeđuje rančeve za prvake. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra obeležavaju praznik usekovanja glave svetog Jovana Krstitelja, u narodu poznati kao jesenji sveti Jovan. On je treća najznačajnija ličnost u crkvi nakon Gospoda Isusa Hrista i Presvete Bogorodice. Na ovaj praznik se praktikuje strogi post. Smrt svetog Jovana dogodila se pred Pashu, a praznovanje 11. septembra ustanovljeno je zbog toga što je toga dana osvećena crkva koju su podigli na njegovom grobu u Sevastiji car Konstantin i carica Jelena. Sveti Jovan je nastradao zbog toga što je ustao protiv bezakonja i napao Iroda i Irodijadu. Taj događaj je poznat tako što je sveti Jovan Krstitelj inače kritikovao tadašnjeg namesnika, odnosno kralja u Judeji, koji je bio naravno pod rimskim patronatom. Naravno, nikad nije dobro u istoriji bilo kritikovati vlast, gubio se život zbog toga. Tako i sveti Jovan Krstitelj, dakle, zbog jedne, kako bi rekli, privatne stvari koje se odigrala na dvoru, dakle, kralj Irod se oženio, dakle, svojim rođakom i onda je ona nagovorila svoju ćerku Salomiju, dakle, odnosno Irodijadu, da igra ovo, da kao želja je bila, dakle, da se da na tanjiru glava svetog Jovana Krstitelja. Kao značajnoj ličnosti, svetom Jovanu Krstitelju su posvećeni i praznici njegovog rođenja i čak nekoliko u toku godine, a ovaj je jedan od značajnijih.
Ovaj praznik ima dugu tradiciju, spada u one koji se posebno poštuju i na ovaj dan se izbegava bilo kakav rad, napolju i u kući. Kupališna sezona na gradskom jezeru u Vlasotincu je završena. Od danas nema ni spasilaca kod brane, te je svako dalje kupanje na sopstvenu odgovornost, podsjećaju u Sportsko-rekreativnom centru Vlasina. Inače, spasioci su na jezeru kod brana ovog leta spasili dva života, a tokom cele sezone je bilo i posekotina kupača koje su uspešno sanirali. Dnevno je u prelepom ambijentu gradskog jezera bilo između 500 i 1000 kupača, a tokom vikenda i znatno više. Nova sezona Super rukometne lige Srbije počinje 14. septembra. Rukometaše Leskovačke Dubočice 54 već u nedelju 15. septembra očekuje gostovanje u Kragujevcu, gdje će se odmeriti snage sa ekipom Radničkog. Najavio je gostujući u jutarnjem programu televizije Leskovac Zlatko Petronijević, šef stručnog štaba. Leskovčani se za predstojeću sezonu aktivno pripremaju od 1. avgusta. Pored učešća na Internacionalnom turniru u Beču, odigrana je i kontrolna utakmica sa ekipom Alkaloida iz Skoplja. Trener Petronijević zadovoljan je spremnošću igrača. Pa za sad ide sve u najboljem redu. Pripreme su protekle, da kažem, odlično, super, bez jedne povrede, bez nekih velikih problema. Nešto sitno zdravstveno, ali to je normalno u ovom periodu. Dobro smo se spremili i očekujemo to prvo kolo koje igramo 15. 14. zvanično kreće, ali mi igramo 15. u nedelju protiv Radničkog u Kragujevcu. Očekujemo, dobro smo se spremili, očekujemo da možemo da iznenadimo Radnički i da upišemo ta dva prva boda. Dubočici su se tokom letnje pauze u međuvremenu pridružili i novi igrači, te je sastav ekipe kompletiran, ističu u klubu. Pridružilo se desno krilo Danilo Živković, pridružio se Nemanja Davidović i levi bek, pridružio se bio Miloš Čakić desni, koji je sad trenutno otišao zamenjen sa ovim dečkom iz Makedonije. I vratio se Aleksandar Pavlović iz Niša, on je već bio ovde i dobro poznaje ekipu Leskovca. Podsjetimo, Dubočica 54 je prethodnu sezonu Super rukometne lige Srbije završila na 5. bez studa tabeli. Cilj je isti i za ovu sezonu, s tim što ove sezone 6 ekipe igraju u play-off, a prošle godine je bilo da 4 igraju, tako da to 5. mesto nam nije donalo puno toga, ali opet je prestižno biti peti u ligi i to je, da kažem, ja sam došao u polusezoni prošle godine, ekipa je već imala taj zapaženi rezultat, samo smo nastavili tako i dalje, ostali na tom 5. mestu. Nadam se da dobrim igrama možemo ove godine da uđemo u 6 tih najboljih, da odigramo taj play-off. U ovoj sezoni, nakon duela sa ekipom Radničkog iz Kragujevca, Dubočicu očekuju utakmice protiv Jugovića, zatim sa Kolubarom, nakon čega će dočekati i ekipu Vojvodine. Počeo je upis u besplatnu školu rukometa kluba Dubočica 54 pod nazivom Jer talenat nema cenu. Kako se navodi u saopštenju za javnost ovog kluba, treninzi će biti održavani 3 puta nedeljno, u ponedeljak, utorak i četvrtak od 18 sati u sali osnovne škole Josif Kostić. U saopštenju se podsjeća da je projekat besplatne škole rukometa za decu uzrasta od 7 do 12 godina započet u septembru 2021. godine. Deci su omogućeni besplatni treninzi kao i kompletna oprema za treninge. Danas škola broji preko 50 članova. Do sada je kroz besplatnu školu prošlo preko 200 mališana. Da se vredan rad uvek isplati, pokazuju ostvareni rezultati na državnim prvenstvima održanim ove godine u junu i to u 2 kategorije. Što se naredne sezone tiče, treba naglasiti da je ovo prvi slučaj da u bogatoj rukometnoj istoriji od 70 godina klub ima sve mlađe selekcije. Od besplatne škole rukometa preko generacija dečaka M12, 14, 16, juniorske i seniorske ekipe. I da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana.
U sredu na severozapadu Srbije suvo uz delimično razvedravanje. U ostalim krajevima promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, a obilne padavine se očekuju još ujutro i pre podne na jugoistoku Srbije. Vetar slab i umeren na istoku Srbije i na planinama povremeno jak severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 17, najviša od 20 na jugu i istoku do 26 stepeni na severozapadu Srbije. Hronično obolelim osobama i meteoropatama se savjetuje opreznost usled nepovoljnih biometeoroloških prilika. Naročito izražene tegobe mogu imati astmatičari i srčani bolesnici. Nervoza, reumatski bolovi i glavobolja mogu biti izraženi u jačoj formi. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. U četvrtak ujutro sveže. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, krajem dana i tokom noći u Košavskom području u pojačanju. Minimalna temperatura od 10 do 17, maksimalna od 26 do 30 stepeni. U petak novo na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom koji će ponegde biti izraženiji, naročito posle podne i uveče. Vetar slab i umeren, u Košavskom području jak jugoistočni, posle podne u skretanju na severozapadni. Temperatura u jutarnjim časovima od 13 do 21, tokom dana od 21 na zapadu do 28 stepeni na jugoistoku Srbije. Od subote umereno do potpuno oblačno i hladnije, povremeno sa kišom. Sledi još jednom pregled najvažnijih vesti. U Donjoj Lokošnici, takozvanom Crvenom selu, proizvodnja čuvene paprike nizače tradicija i ponos meštana. Danas u ovom mestu održana tradicionalna manifestacija posvećena ovoj poljoprivrednoj kulturi, 18. po redu. Proizvodnja i prerada mesa, mleka i biljnih proizvoda u objektima malih kapaciteta, tema besplatne informativne radionice koja je održana u prostorijama Leskovačke privredne komore. Pripadnici saobraćajne policije tokom prve nedelje sprovođenja akcije škola sankcionisali čak 5363 prekršaja u zonama vaspitno-obrazovnih ustanova na nivou Srbije. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Bila je ovo Panorama televizije Leskovac. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.